Dobrodošli u BDC Vijesti. Obuka za projekat jačanje uloga mjesnih zajednica. Besplatne obuke lice sa evidencije Zavoda za zapošljavanje. Apel na državu da spasi proizvodnju kornišona. Upriličeno Brčansko kulturno veče. U potragu za Beucom uključili se i slovenski ronioci. Tragedija u Bagdadu. U požaru u porodilištu stradalo 11 novorođenčadi. Odjeljenje za stručne i administrativne poslove vlade Brčko distrikta putem mjesnih zajednica sudjeluju u projektu Jačanje uloge mjesnih zajednica. Projekat se sprovodi na državnom nivou, a finansiraju ga vlade Švedske i Švicarske, dok je implementator UNDP. U sklopu pomenutog projekta organizovana je obuka za predstavnike lokalnih zajednica koje su izabrane za sudjelovanje u projektu. Obuka je potrebna za kvalitetno sprovođenje projektnih ideja, odnosno samostalno apliciranje za projekte. Niz je oblasti koje se finansiraju od strane Evropske unije, ali i drugih donatora koji se pojavljuju na prostorima Bosne i Hercegovine. Nakon obuke, mjesne zajednice će moći realizovati projekte za koje postoji potreba u svakoj posebno. Do kraja 9. mjeseca moći aplicirati za po dva projekta. Jedan je onaj koji se tiče ključnog prepoznatog projekta koji treba da riješi određene probleme u toj lokalnoj zajednici, a drugi projekt koji će biti financiran kroz taj javni poziv je onaj projekt koji se tiče skupina koji su marginalizirane, dakle oni skupina koji trebaju posebnu pomoć na prostoru te mjesne zajednice, da li su to žene, mladi, osobe koje su invalidne, dakle oni će sami prepoznati što je to potrebno da bi se riješilo na prostoru te mjesne zajednice. Iz Brčko distrikta pravo učešća u projektu je dobilo 6 mjesnih zajednica. Dubrave, Gornja Skakava, Brezik, Grčica, Maoča i Brezovo polje. Grčica ima 10.000 stanovnika. Od tih 10.000 stanovnika naše najveće opredjeljenje da napravimo jedan omladinski dom. U tom omladinskom domu pokušali da sačuvamo našu omladinu, da se djeca ne razilaze. Evo, svi smo svjedoci toga da fakultetski neobrazovane ljude mi šaljemo u dijaspore, ljudi gotovo završen fakultet, ovdje u dijasporu nema ovdje posla, a kad bi mi omladinski dom taj napravili, malo bi svrnili da ne idu po kafićima, da ne idu po kockarnicama, da ne bi, mislim, stvarno za građane, penzionere i sve ostalo žilje. Mi imamo više projekata koje želimo da pokrenemo preko ove organizacije, uključujući našu mjesnu pijacu, dječje igralište, imamo problema sa pitkom vodom na našem artercu, pa planiramo da tražimo popravak tog arterca. Imamo još nekih sitnih koji trebamo još da razmislimo, da razmotrimo, da prodiskutujemo koji bi mogli uklopiti u ovaj budžet koji nam oni nude. Moramo reći, pozor, da smo mi jedna od najzagađenijih mjesnih zajednica u Brčko distriktu, znači tražimo prvo deponiju smeća, uklanjanje deponije smeća iz centra grada, tražimo otpadne vode, to su rijeka Blizna, rijeke koje se sliva 5 mjesnih zajednica i tražimo, što kažu ovi, vodosnabdjevanje, uredno vodosnabdjevanje i ostalo. Sve problemi stanovnika mjesnih zajednica Donji Brezik, imamo iste probleme infrastrukture i ostalo. Topionica olova koja je u blizini isto življenja mjesnih zajednica, znači sve što je zagađeno, to je tamo. I mi mnogi godine apelujemo na vlast u Brčko distriktu da nađe mogućnosti i ostalo. Evo vidi, nismo imali mnogo sluha. To su ljudi iz mjesnih zajednica i 6 mjesnih zajednica koji imaju izvanredne projektne ideje, koji su vrlo požrtvovani, kao što sam već rekla, i koji su vrlo ozbiljno pristupili cjelokupnom ovom poslu, tako da mislim da građani Brčko distrikta mogu uskoro da očekuju, naravno i uz pomoć UNDP-a, neke vrlo vidljive promjene u zajednici na osnovu ovog treninga. Osim Brčkog, projekat se provodi u još 21 opštini, odnosno u oko 130 mjesnih zajednica. Glavni cilj ovog projekta je povećanje standarda ljudi u mjesnim zajednicama. I nadamo se da ćemo to uspjeti kroz ove aktivnosti koje sprovodimo evo i danas u Brčko distriktu. Prva faza projekta, kojeg u jednakom obimu sufinansiraju vlade Švedske i Švicarske, iznosi 14,5 miliona maraka, a planirano je da se sprovede do sredine 2019. godine. I ove godine Brčanski zavod za zapošljavanje realizuje projekat edukacije za lica koja se nalaze na evidenciji zavoda. Ove godine je program nešto izmijenjen.
Ove godine zastupljeno je 9 kurseva iz 5 različitih oblasti. Još jedna šansa za mlade da nauče nešto novo i lakše dođu do zaposlenja. Engleski jezik, njemački jezik, informatika, vođenje poslovnih knjiga i preduzetništvo. Svi ovi kursevi osim preduzetništva su podijeljeni u 2 različita stepena, s tim što je prvi stepen je namijenjen za nezaposlena lica koja nemaju nikakva ili izuzetno slaba predznanja iz te oblasti, dok je drugi stepen namijenjen za ona lica koja su ili završila ovaj prvi stepen ili eventualno je već neka predznanja iz te oblasti, odnosno kaže neki srednji stepen znanja. Nezaposlena lica imaju mogućnost da pohađaju više različitih obuka. Pravo na edukaciju ostvaruju sva nezaposlena lica koja se nalaze na aktivnoj evidenciji Zavoda za zapošljavanje. Broj prijavljenih je neograničen. Zadnji, ja mislim, 3 godine smo imali svake godine obuke, s tim što je to do sada bilo otprilike između 50 i 70 ljudi koji su, odnosno nezaposlenih lica koji su prolazili ove obuke. Ove godine planiramo da će biti između 100 i 200 nezaposlenih lica. Iskreno se nadam da postoji realno interesovanje za ove obuke. Cilj jeste obuka nezaposlenih lica kako bi oni stekli nova znanja i kako bi zahvaljujući tim novim znanjima lakše mogli da nađu posao. Da li to neki od stranih jezika koji je definitivno tražen danas na našem tržištu, da li je to obuka iz računovodstva koja im definitivno može pomoći, da li da radi u nekom računovodstvenom servisu ili eventualno da kažem vremenom razviju možda i neki svoj posao kroz neke dodatne certifikate koje budu stekli. Cilj je omogućiti Brčacima besplatnu edukaciju, a svakako valja kazati da oni koji ne budu uspješni u edukacijama nemaju nikakvih sankcija. Što se tiče nezaposlenih lica, od njih očekujemo da se prijave i da pohađaju obuke. Ona lica koja ne bude uspješno položila ove obuke neće apsolutno imati nikakvih negativnih posljedica. Samo neće dobiti certifikat da su završili tu određenu obuku, ali s druge strane imat će priliku da sljedeće godine ponovo pohađaju tu obuku istu ili neku drugu kako mogu steći neke certifikate. 9 različitih obuka koštat će Zavod za zapošljavanje od 50.000 do 70.000 konvertibilnih maraka. Javni poziv je otvoren 8. avgusta i trajat će do 9. septembra 2016. godine. Danas je u Glumini kod Zvornika održana konferencija za medije na kojoj su se prisutnim obratili predstavnici firme Agrona te poljoprivrednici koji se bave proizvodnjom krastavca kornišona u Bosni i Hercegovini. Zbog otežanog izvoza kornišona na evropsko tržište nastale su velike štete domaćim poljoprivrednicima i firmama koje se bave otkupom. Nadležna ministarstva se još uvijek nisu očitovala po ovom pitanju. Agrona izjavljuje da su štete iz dana u dan sve veće. Trenutno se samo u Agroni procjenjuju na preko 1 milion maraka. Slična situacija je i sa drugim domaćim firmama koje vrše otkup. Poziv su uputili nadležnim ministarstvima, ali do današnjeg dana nisu dobili odgovor. U potragu za Andrejem Beucom iz Krškog, koji je prije 3 dana nestao u rijeci Drini, nakon skoka sa mosta u Zvorniku od danas se uključila i ekipa slovenskih ronilaca. Ekipa iz Slovenije počela je danas da pretražuje Drinu ispod mosta kralja Aleksandra I. Karađorđevića. Komandir spasilačke vodne službe Slovenije Marko Šajinović rekao je da će slovenski ronioci ostati u Zvorniku najmanje 2 dana, ali je izrazio nadu da će pronaći Andreja i da će pretraga biti završena i ranije. U pretrazi učestvuju i pripadnici profesionalne vatrogasne jedinice Zvornik, članovi ronilačkih klubova Trb iz Bijeljine i Nemo iz Brčkog. Još vijesti iz naše zemlje u nastavku. Ministar financija Bosne i Hercegovine Vjekoslav Bevanda rekao je da kada je riječ o mehanizmu koordinacije, nijedno tijelo neće moći da poništi ulogu 10 kantona u Bosni i Hercegovini. Bevanda kaže da na predstojećem sastanku o mehanizmu koordinacije očekuje da budu uvaženi konkretni prijedlozi koje je dostavio na dogovor iz Istočnog Sarajeva. Prema njegovim riječima bilo bi dobro da se sve usaglasi i usvoji u istom tekstu jer će tek tada imati pravu snagu. Bevanda je naglasio da Hrvati ne mogu da prihvate da predsjedavajući vijeća ministara i predsjednici Vlada Republike Srpske i Federacije mogu da ponište sve odluke nižih nivoa vlasti. On je dodao da problem predstavlja to što odluke koje budu usvojene na vijeću ministara nemaju prolaznost u parlamentu. On je istakao da bi volio da Bosna i Hercegovina ubrzano krene ka evropskom putu, ali da će to pokazati vrijeme jer se uvijek desi neka iznenađenja.
Tužilac odsjeka za terorizam tužilaštva Bosne i Hercegovine podigao je optužnicu protiv Džinić Almira, koji se tereti da je zajedno sa svojom porodicom krajem 2013. godine otputovao na područje Republike Turske sa namjerom da se prebaci na područje Sirije i Iraka i pridruži paravojnim strukturama takozvanog ISIL-a, koje su od strane Vijeća sigurnosti UN-a proglašene terorističkom organizacijom i sudjeluje u oružanim sukobima na tom području. Prema prikupljenim dokazima optužen je pristupio oružanim formacijama ISIL-a gdje je kao pripadnik terorističke grupe sudjelovao u oružanim sukobima na području Sirije sve do mjeseca jula 2016. godine kada je napustio područje Sirije. Tokom provođenja istrage tužilaštvo Bosne i Hercegovine i partnerske policijske i sigurnosne agencije prikupile su dokaze o boravku optuženog u strukturama ISIL-a na području Sirije. Optuženi se tereti da je postao pripadnik terorističke grupe i počinio krivično djelo organizovanje terorističke skupine. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine pozdravilo je odluku Kancelarije disciplinskog tužioca pri Visokom sudskom i tužilačkom vijeću Bosne i Hercegovine da u što skorijem roku budu izvršene provjere lažnog prijavljivanja protiv glavnog tužioca Bosne i Hercegovine Gorana Salihovića, rečeno je u ovoj pravosudnoj instituciji. Iz tužilaštva kažu da je do sad protiv Salihovića podneseno više desetina neosnovanih prijava i da su sve odbačene, te napominju da je lažno prijavljivanje krivično djelo. Iz ove pravosudne institucije poručuju da neće dozvoliti da se bilo ko pokuša koristiti institucijom tužilaštva u političke i predizborne svrhe. Kredit u iznosu od 63,7 miliona maraka kojim će se osigurati nedostajuća sredstva za redovnu isplatu penzija u Federaciji do kraja ove godine bit će operativan od danas. Penzioneri pozdravljaju ovu aktivnost vlade Federacije, ali u isto vrijeme upozoravaju da to nije rješenje. Mehmed Ali Arapa, predsjednik Saveza udruženja penzionera Federacije, kazao je da je to gašenje požara. Rješenje je da se u potpunosti sanira fond Zavoda penzijsko-invalidskog osiguranja, a on se u ovom trenutku može sanirati samo tako da dužnici vraćaju svoj dug. Za korisnike Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje Republike Srpske od danas počinje isplata penzija za juli. Prosječna penzija za juli iznosi 341,91 konvertibilna marka u tom bosansko-hercegovačkom entitetu. Za isplatu penzije za juli potrebno je 81,2 miliona maraka u neto iznosu, a sredstva za isplatu penzija obezbjeđuju se iz entitetskog budžeta. Novinar i vlasnik Nezavisnih novina i Glasa Srpske Željko Kopanja, koji je preminuo prije dva dana od posljedica srčanog udara, sahranjen je danas na mjesnom groblju Pavlovac u Banja Luci. Prethodno je u Banskom dvoru održana komemoracija na kojoj su se brojni prijatelji, rodbina i zvaničnici posljednji put oprostili od Željka Kopanje. Kopanja je 22. oktobra 1999. godine preživio atentat, kada mu je pod automobil postavljen eksploziv te je ostao bez obje noge. Osnivač i pokretač niza manifestacija od regionalnog značaja kao što su ličnost godine i izbor najboljeg sportiste BiH, ali i neformalnih druženja sa ciljem promovisanja dijaloga i poboljšanja međunacionalnih odnosa u Bosni i Hercegovini. Željko Kopanja je dobitnik brojnih novinarskih nagrada, između ostalog Komisije za zaštitu novinara iz Njujorka, Udruženja pisaca iz Norveške, Srpske riječi iz Beograda i Udruženja novinara iz Italije. U organizaciji Brčanskog preporoda sinoć je upriličeno Brčansko kulturno veče. Okupljenim građanima predstavljena je knjiga Kosmopolitan, izložene su brojne karikature, a okupljeni su mogli uživati i u prikladnom muzičkom programu. Sličan događaj organizovan je prije dvije godine, a obzirom na pozitivne reakcije, organizatori su odlučili da nešto slično, ali jednako kvalitetno, prirede Brčacima i ove godine. Ta iskustva su evo bila nekako motiv da se i ovog ljeta okupimo ovdje ispred Islahijeta sa nekoliko kulturnih sadržaja, promocijom knjige, izložbom i muzičkim dijelom programa u koji će izvesti sestra Šehanović. Promocija knjige Kosmopolitan, priče iz dijaspore, svakako je bila pun pogodak ove večeri. Obzirom da su na jednom mjestu bili Brčaci koji svoj život provode u ovom gradu, ali i oni koje je život sticajem okolnosti odveo daleko od rodnog grada. Pisana na talijanskom i bosanskom jeziku, knjiga Kosmopolitan je bazirana na iskustvima i načinu života naših ljudi u dijaspori, kako oni proživljavaju i doživljavaju integraciju u neke nove sredine, različite od njihovog rodnog kraja i načina života kakav su tu imali.
Bosna i Hercegovina je jedna multikulturalna zemlja, od stoljećima bila i ostaće uvijek, ja sam u to ubijeđena, i mi imamo u genima tu multikulturalnost, tako da sad naša dijaspora, oni se tako jednostavno žene sa osobama koje su iz različitih država, različitih boja kože, različitih nacionalnosti, to njim uopšte nije problem, zato što u stvari mi u suštini jesmo kosmopolite. Ali veze su jake, naravno, sa domovinom, zato što mi nosimo sve iz djetinjstva. I to se osjeća kroz nostalgiju kad se piše o, ne znam, o ukusima, mirisima, o tradiciji, o svem onome što je moja nena ili majka spremale kad sam ja bila. To tako, toliko je to jako kad smo vani, znate. Ništa manje interesantno posjetiteljima nije bila ni izložba karikatura Cartoon District autora Huseina Huleta Hanušića. U pitanju je reprizna izložba koja je prošle godine oficijalno otvorena, te je ovo bila izuzetna prilika da se opetovano predstavi stvaralaštvo Brčaka koji su dali značajan kulturni doprinos u ovom gradu. Radi se prije svega o radovima koji su nastali prije tri godine. Radi se o radovima koji su konkurisali na različite festivale, takmičenja, natjecanja za karikaturu širom svijeta. Tako da su ovi radovi praktično zastupljeni kroz ova natjecanja na skoro svim kontinentima se nalazili, no neki su pozitivni odjeci bivali, neki su nagrade osvajali. Bila je ovo zgodna prilika da se Brčacima pokaže šta se dešava na polju karikature za koju, iako ponekad zanemarena, kažu da je veoma opasno oružje. Ja sam pokušao da izbjegnem neke političke škakljive teme, upravo zbog toga što je karikatura jedno moćno oružje ako je u pogrešnim rukama. Ukoliko je karikatura sredstvo zbog propagiranja, zbog nečega što bi moglo da izazove neželjene posljedice, a kao što znamo, dešavalo se u nedavnoj prošlosti da je zbog karikature su letjele glave. Osim promocije knjige i izložbe karikature, večeri su poseban čar dale izvedbe sestara Šehanović na klaviru i violini. Manifestacija Brčansko ljeto, Savski cvijet obiluje muzičkim događajima, a jedan od njih upriličen je i sinoć na Brčanskom trgu mladih. Brčacima, ali i svima koji su se sinoć zatekli u Brčkom, svirala je grupa Garavi Sokak, priuštivši im oko 2 sata ugodnog druženja uz pjesme svima dobro znane. Jedanaest novorođenih beba stradalo je u požaru koji je izbio u bagdadskoj bolnici, saopštio je danas portparol Iračkog ministarstva zdravlja. Portparol Ahmed al-Rudini potvrdio je da je požar izbio u noći između utorka i srijede u porodilištu u Jarmuk bolnici, koja se nalazi u zapadnom dijelu Bagdada. On je naveo i da su najvjerovatniji uzrok požara loše strujne instalacije. Dalji detalji ovog incidenta još uvijek nisu poznati. Još nekoliko svjetskih aktualnosti donosimo u nastavku vijesti. Nakon uspješnih pregovora sa muškarcem koji je prijetio da će aktivirati bombu na krovu azilantskog centra, danska policija izvršila hapšenje i situacija je pod kontrolom. Muškarac je identifikovan kao 22-godišnjak iz Irana. Kraljevina Danska zaprimila je tokom 2015. godine više od 21.000 zahtjeva za azil, čime je uvrštena kao jedna od najtraženih država po glavi stanovnika odmah iza Finske, Austrije, Njemačke i Švedske. Ministar vanjskih poslova Republike Turske Mevlut Čavušoglu izjavio je danas u Ankari kako Turska i Rusija po pitanju Sirije formiraju trilateralni mehanizam na nivou ministarstava, obavještenih službi i vojske. Ranije smo sa Rusijom imali različite mehanizme između vojske, ministarstava, vanjskih poslova i obavještenih službi. Sada formiramo jedan trilateralni mehanizam. Zajedno sa našim šefom obavještene službe u Sankt Petersburgu putuju naši ljudi iz ministarstva i oružanih snaga. Kasnije ćemo održati sastanak na više nivou sa učešćem ministar vanjskih poslova, rekao je Čavušoglu. On je također rekao da su privedeni neki od pilota umiješanih u obaranje ruskog aviona u novembru prošle godine.
Ruski predsjednik Vladimir Putin i britanska premijerka Theresa May razgovarali su telefonski u utorak i dogovorili sastanak u skoroj budućnosti kako bi pokušali poboljšati slabe odnose između Moskve i Londona, saopštuje Kremlj. Putin i May trebali bi učestvovati na skupu G20 u Kini početkom sljedećeg mjeseca, što im daje mogućnost da se sastanu prvi put od kad je May postala predsjednica britanske vlade u maju. Odnosi između Rusije i Britanije su zategnuti zbog razlika oko Ukrajine i Sirije, a London tvrdi da je došlo do povećanja broja letova ruskih bombardera u blizini britanskog vazdušnog prostora. Republikanski predsjednički kandidat Donald Trump izazvao je bijes na mitingu u Sjevernoj Karolini. Trump je sugerirao da bi aktivisti za pravo na nošenje oružja mogli zaustaviti demokratsku suparnicu Hillary Clinton u tome da izabere liberalne sudije za Vrhovni sud, te izazvao novi val kritika. Kampanja Hillary Clinton tu je primjedbu nazvala opasnom. Osoba koja nastoji biti predsjednik SAD-a ne bi smjela predlagati nasilje ni na koji način, rekli su. Upitani da pojasni što je tačno Trump mislio, njegova je kampanja odgovorila da se to odnosi na pridobijanje zagovornika drugog amandmana koji osigurava pravo na nošenje vatrenog oružja, da svoj glas na izborima daju Trumpu. Brazilski senat podržao je postupak o opozivu suspendirane predsjednice Dilme Rousseff nakon maratonske sjednice, što bi moglo da dovede do njenog konačnog odlaska sa vlasti nekoliko dana nakon završetka olimpijade. Za postupak o opozivu glasalo je 59 zastupnika, protiv ih je bilo 21, stoji na web stranici senata. Postupak opoziva trebao bi početi 25. augusta i trajeće 5 dana. Zastupnici senata na plenarnoj sjednici glasali su nakon što je posebni odbor senata prošle sedmice dao svoje zeleno svjetlo. Senat je 12. maja suspendirao predsjednicu zbog navodnih malverzacija sa državnim novcem i kršenja fiskalnih zakona. Funkciju privremenog predsjednika obavlja potpredsjednik Michel Temer. U BDC vijestima toliko. Hvala vam na pažnji i ugodan ostatak večeri.